Evo, treća godina kako ja svaku godinu dolazim ovdje u Slimena, pa i to je Allahov projekat. Eto, ove godine je jedan od uzroka i naš Mevludin Pašić, koji je nekad, ne znam kad završio medresu, pa u Americi, u Atlanti radi, tamo nije hođa, ali je završio medresu. I eto, on donira, on sponzira, ko hoće mene zvati, ne mora plaćati, on plaća. Tako je on to napisao javno, ne smije svak javno na Facebooku da napiše ko želi mene da ugosti, on stoji iza tih projekata. Inače voli pomagati. To opet Allah daje nekim ljudima, to je Allahova blagodat, pa se nekim ljudima smiluje pa hoće dobro. Kao što neki hoće zlo, ima ljudi koji hoće dobro. A neko šta, recimo, evo, ne znam ja koliko košta ovo večeras, a to je velika nagrada kad bi mi to mogli ovako, kad nam se dalo da budemo uzrok, da ljudi dođu da nešto čuju, a ako ništa da klanjaju jaciju. Pa evo i da se opominimo, i ja i vi. Večeras smo počašćeni ovdje sa zetom našeg Enver Efendije i Hafizom, Vedad Efendijom, dole Poljice, ali nije u Kozenici, nego dole Ugar Poljice kod Lukavca. Pa nam je on klanjao jaciju i eto pričat ćemo otprilike šta nam je on učio za Allahove knjige iz mihraba, šta nam Allah poručuje. Da sad čudnijete šta smo mi to na jaciji slušali. A Kur'an je lijek i kad ne razumiš. Kad ja bi bolje klanjao kad bi razumio, ne bi, isto bi klanjao. Arapi razumiju pa možda još gore od nas klanjaju. Ne zna se ko bolje klanja. Nije poenta koliko razumiješ, koliko on svjestan da slušaš Allahov govor. Uzmite sad primjer, evo kad govorimo o Kur'anu, razumijevanju i nerazumijevanju. Da recimo sad jedan čoban koji nema nijednog razreda škole pojede, evo recimo jabuku. A i doktor koji je skonto šta sve u jabuku ima i pojede jednu jabuku. Hoće li mi isto koristiti čoban i doktoru? Hoće li? I ovo mi je što zna i ono što ne zna. Pa jabuka ima ono što ima i ti kad to iskoristiš, ne veze što ti ne znaš šta se u njoj nalazi. Med je lijek i vjerniku i ne tobe stakfirala i nevjerniku. Jer je Allah rekao fihi šifa'un linnas. On je šifa za sve ljude. Jer je Allah tako htio da med bude to. I Kur'an je lijek. I kad ga ne razumiješ. Ja sam jučer pričao, ali ponovit ću ponovo i vam ovdje s menima, jer neko će gledati, bit će dosadno, ali pričat ćemo i kroz Fatihu. Na sudu je čovjek bio i prekršaj imao i sad do nas policajka ga je ufatila i zabilježila i ona je došla na sud. Ja njoj 7 puta Lemter Kefe učio. Sad bi mi rekli, nema od tog ništa, a ima. Sinoć ja malo sam pričao s jednim profesorom koji je u Travniku predaje, geologiju, geodeziju, vulkane, ne znam ja šta je, koja je to nauka. Ja i ne znam kako se to zove, šta čovjek predaje, doktor je on tih nauka. Pa smo pričali i žena mu isto fakultet završila te oblasti. Šta ima sitnije od atoma? Baš kad su elektroni, jel tako, protoni, neutroni. Ima neki sada strune, neke još sitnije, koji se kreću kroz prostor. Ne znam ja šta još od toga ima sitnije. Dokle bi sitnili čestice, od čega je čitav svemir nastao. Ja tam ušutno na tu strancu gdje ima te nauke, kad rekoše i fizičari, u fizici svemir, kaže, u stvari ne postoji. Nema, kaže, svemira. To je ono prividno, trenutno i nestaće ga. Kako je naš Hafiz Efendija započeo, vama halakne samavati vel arda, vama vejnahma illa bil hak. Mi što smo stvorili između nebesa i zemlje je sa istinom, a negdje se i eđelimu sema u nekim ajetima se dodaje sa određenim rokom. Sve ovo što je Bog stvorio i nas, i svemir, i zvijezde, sve što vidimo, sve ima rok. Eđelimu sema, doće kraj i svemiru. I to iz čega je Allah stvorio čitav svemir, sad se oni pitaju iz kakvih čestica. Šta su te strune? Ovdje govorimo sad o Kur'anu. Kad mi učimo Kur'an i vi sad klanjate, Kur'an djeluje i one što ne razumiju, i na nevjernike djeluje. Znači sad dok ti izgovaraš harfove, on se ti strune ili kvanti, kako govore, prostiru kroz ovaj zrak. A mi ne vidimo šta kroz zrak prolazi. I kaže ja učim 7 puta Lemtere Kefe i a na nju cilja, na ovu policajku. I kaže njoj sad ova sudimca, hajde ustanik, svjedoči šta je čovjek pogrešio.
Ona samo odhukiva, da je teki, samo tamo vam odhukiva, nemereni ustatni progovoriti. Kako, ništa oni, hajde dobre, kaže, izvinuli se ovome vjerniku, kaže, slobodan si. Vidite šta Kur'an radi od policajke koja nije muslimanka. Ni ustat nije mogla. Pa eto, ako imate problem s nekim, ja često to i reknem, probajte, nemojte sumnjati. Sa ženom, sa djecom, s nekim. S profesorom, sa sudijom, ne znam nija gdje, policijom. Jedna se nije mogla penzionisati, pa da bonora kući, nam trekefa, puni onu tamo što ti treba da presudi. Paš vidi šta radi Božja moć od njih. Allah je najmoćniji. Ali mi ne vjerujemo Bogu, mi samo šteli vjerujemo. Samo da jer kad jesi potplatio. Ja sam 3 put plagao vozački sa štelom i nisam položio. Kad ne ide džaba i štela. Treba učiti, alam trekefe, bujnu. Ovo da, idemo kako nam se Hafiz Efendi počastio Allahovim govorom kroz suru Hidžr, jedan mi je sugerisao iz jedne zemlje, kad je Hafize, kad vajziš, kazi, gdje su ti ajeti što pričaš. Ovo su znači, pri kraju suri Hidžr ajeti 14. džuz. Ne znam koliko će biti razumljiv kad se ovako, zato ja moram misliti šta ću narodu pričati da bi me i žene razumile. Da bi me i ljudi razumili. Jeste, ne znam, ali evo, pokušat ću ja da budem razumljiv, da ne bi išlo nešto tamo, ono što je teško razumljivo. Šta briga nas, mnogih, šta ima gore na nebesima, i šta ima dole ispod zemlje. Sad ljudi proučavaju dok se mora zemlja dole ispitivati. Ne znam koliko kilometara dole u dubinu, topi se sve, ne mogu dalje ići. Mi kad bi zemlja bila prozirna i vidjeli šta je dole, mi ne bi smjeli hodati zemljom. Kad bi vidjeli koliko je zemlja vruća, što dublje ideš, koliko onda jezgro i ta sila gravitacije, stvari šta to privlači. Kroz tunele Austriju kad idemo, neke minus 15 napolju, unutra, ima oni dugi tuneli sad kroz Austriju, oni Alpe probijali, do 20 stepeni bude unutra u tunelu. Znači toliko je vruće, unutra su ušli u zemlju. Tako da, malo je se i dno okeana ispitalo. Najdublji okean koliko je 10 km. I koliko su oni dole ušli u dubinu, Allah zna. Ja sam pričao još na jednom mjestu, kažu da ima tako, u Dubu imaju neki stečci. Ovdje govorimo da su i nešto tamo u Rusiji negdje vidjeli to dozdo iz zemlje, neke krikove su čuli. Iznutra, iz zemlje. I kažu, tamo u Dubu ima jedan stečak i kad konju mokraća stani, vodaju ga oko toga stečka, oko tog groba. I konj počne mokriti. Šta mislite što? Što konj počne mokriti? Baš tuda ga vode oko, ha? Zato što hajvan čuje dole iz mezara šta se dešava. I od straha pođe mokriti. Jeste razumili? To je, a možda nisu prije nižno nego mislili, haj treba tuda vodati. A hajvan čuje. Hajvan čuje što mi nećemo. Kažu kad se dženaza ponese ako je loša. Toliko se dere i kaže da ljudi kad bi čuli sve bi se one cvjesilo od straha. Toliko se loša dženaza dere i kaže kud me nosite. I zato se dženaza nosi brzo da ona što je dobra ona viče požurte. A onaj što ne valja viče kućete me. Pa što ga žurno nosiš? Da ga se kutarišiš. A onaj što je dobar on jedva i čeka. On voli da ga ponesiš brzo. Znači u svakom slučaju jeste čuli nekada da se hajvan dere kad se dženaza nosi? Tu Allah zna šta je. Nešto hajvan čuje. A šta čuje, nećemo ulaziti u tu. To je ono što mi sad ne vidimo, a vjerujemo. Vjerujemo da je Kur'an lijek. I Allah mi govori suri, dalje u ovoj, to je nam Hafiz učio, velika da atajnaka seba min al-methani, val Kur'an al-azim. Mi te objavljamo 7 ajeta koji se ponavljaju. I veliki Kur'an te objavljamo. Taj 7 ajeta je sura Fatiha. Što se zove Fatiha? Šta znači Fatiha? Kad je Fatiha, prouči Fatihu. Šta je Fatiha? Uvod. Otvaranje Kur'ana. Ona je na početku Kur'ana. I znaš što kaže kad hoće se proučiti Fatiha, šta reknemo na dženazi? Ridan lillahi ta'ala el Fatiha. I onda mi svi učimo Fatihu. Jeste razumili? Znači, to je Fatiha. Suretul Fatiha. Ili alhamdulillah. Elham. Mi smo naučili bismillah, elham i sure. Jel tako? Kad se ono? Ili bismillah, Fatiha i sure. I nema namaza bez Fatihi. Ja bih volio kad bi mi svi hođe i svi vi ostali bar naučili Fatihu kako je Bog objavio preko Džibrila a.s.
Samo Fatihu. Da rekneš šta znaš iz Kur'ana kako treba proučiti. Da rekneš znadim Fatihu. Evo ovdje Allah govori o Fatihi da su to ajeti koji se ponavljaju. I Muhammed a.s. je rekao kad mu je objavljena Fatiha i Bismillah zajedno, kada je ništa jače ni ljepše se nije objavilo. Koliko je meleka pratilo kad je to s nebesa sašlo na zemlju. Zar nas nije Allah počastio sa Fatihom i sa Bismillom? I to je najbolja dova. I to je rukja. Ima jedan alim odavde iz Zenice dole u Kotuzle negdje, liječi samo sa Fatihom. To je rukja. On odučava sam Fatihu, nema ništa drugo. I ko nije dobro, on njega sam kad vidi, oni padaju na svijest. Još kad pojede učiti, ništa, sam Fatiha. Samo ovdje problem, ko uči Fatihu? Derviš Efendija Spajić napisao jednom, rahmetullahi, samo je uzu, bilo mu fajde. Ali važno što je, rekao Hazreti Alija, važno je iz kakvih usta izlazi. Ja onako skoro rekao, ne valjam što pušim ovako kao griješnika, rekao, ja reknem Jarabi, rekao, da li sam dostojan da kroz moja usta prolazi tvoj govor? Jeste vi svjesni kad učite Kur'an da Božjim govorom pričate? Pa mi nekad bude me ko strah što pušim, rekao, pa pejgamber nije jeo crvenog bijelog luka, znate što? Što nije jeo kad je to zdravo? Zbog mirisa, a ko je njemu dolazio? Džibril Melek, pa da se ne bi čuo. Vidite okre se. Zato je prije namaza, zašto je pravo zube, onim misvakom. I sad slušam jedan iz Amerike, jedan vjernik piše porukom, slušao nekog šejha, što je abdest nur? Jeste čuli da je abdest svjetlost? Ti to je, a meni jedan eto iz Amerike sinoć piše, što je abdest nur? Ako je to samo fizičko pranje? Govorim, uključimo se na Fatihu, pa eto, dok stignemo pogledat će nas, da ne bi previše oduljio. Ne moram sve ni završiti što smo čuli. Jest, inšallah. Treba biti umjeren. Nur je svjetlost, a ti vodom pereš. A kad uzmaš tejemum, nisi vodom opravo, a opet imaš abdest. Tejemum zamjenjuje vodu. Jer smo mi stvoreni od čega? Od zemlje i vode. Od prašine i vode. Jer tako Allah kaže, da je čitav svemir, onaj bio jedna celina pa je to raskomadao, a onda je, kaže, sve živo stvorio od vode, a nas je od zemlje i prašine, i lovače. Imamo u sebi svih tih elemenata. Sve što ima u zemlji, ima i u nama. Zato fino struhnemo i postanemo i mi zemlja. Ali abdest je nur, što mi, kako rekao taj, ili simbolika, ono što je vidljivo, što perimo i što će to biti na sudnjem danu osvjetljeno. Jer smo sad hoću reći zbog namaza, kad se neko abdesti pravo, kaže, bude čist od grijeha ko majka kad ga je rodila. Jer tako jedino možeš sa Allahom pričati čisto. Zato ne mereš pričati, ako pitam djecu, što će nam abdest, djeco? Što se abdestimo? Kad ja vas pitu, što se abdestimo? Kada mogu klanjati, ali što se abdestiš? Jer ne meremo prljavi sa Allahom pričati. Zato se abdestimo. I ko se pravo abdesti i hoće klanjati. Zato je najbolje kad se abdestiš odmah da klanjaš. Odmah da si tu svjež. Četvorica halifa nisu nikad čuvali abdest. Za svaki namaz su uzmali na novo abdest. A abdest na abdest je kao 10 abdesta. Kao svjetlo nad svjetlo. Pa koje je svjetlo? I mi ćemo kada biti prepoznati na sudnjem danu po tragovima abdesta. Bićemo osvjetljeni. Vidite sad koja je ljepota kad pereš lice, sad će biti osvjetljeno. Lice, ruke, glava, noge, uši. Znači, zamisli tu sad svjetiljku kad tako budeš. No, malo kad imaš baterije vidiš. Još zamisli sad kad ti čitavo lice bude osvjetljeno. Allah govori nekim licima koja će biti jeume te bjeddu vuđuhum va te sveddu vuđuh. Onoga dana kad neka lica budu osvjetljena, neka budu crna. I onaj ko se nikad nije abdestio, nema veze kako mu ime, nema veze što je pođerašio. Di će on biti? Što se nikad nije abdestio. Jedan je, sad je pošao klanjati, dobar je, sad redovno klanja. Kad mu pije reći, hajde hoćeš klanjati, kada je mrskom se abdestiti. Eto, njemu nije bilo mrsko klanjati, nego on bi klanjao kad mogo bez abdesta. Eto, nešto mu se mrsko abdesti. Ja jednom klanjam što ne bi vitre klanjao pred spavanje, kad razbudit ću se. Eto, a vamo kjaferi se tuširaju i peru noge. A sinoć ja pričam, jedno dječko što je poginulo kao šehid, imao svoj dnevnik. Šta je griješio? Pisao, vidite šta je dječko pisalo. Pisao grijehe, ne dobra djela. Grijehe da ga one upominju što ne valja u njemu životu. Možda bi to bilo bolje da dobra djela ne pišemo, da se ne bi furali.
i umišljali da smo dobri, nego da pišemo svaki dan, kad bi mogli večeras reći, šta sam danas zvanično pogriješio. Znate šta je njegov grijeh, jedan od njegovih grijeha u njegovom dnevniku, kad je poginuo, našli smo dnevnik. Našli smo da je jednu noć zaspao bez abdesta i to je napisao kao grijeh. A mi bi mogli napisati kad smo zaspali s abdestom, da to zabilježimo. Jer ne znam kad smo zaspali s abdestom. Dok nam se, nekima morsko abdestit, da vitre klanjaju i da odmah posle vitara legnu. Da spavaju i da zaspu s abdestom. I svu bi kad je bili pod zaštitom. I meleki bi za njih oprsa tražili. Još da zanijeti da ćeš uštati na sabah, ljepote. Zbog abdesta i zbog zubi. Ovo sam meni skoro došlo klanjam akšam i nakon kontam, rekao, jes mene Allah počastio. Odmah mi je napalo. Rekao, evo ja učim, kroz mene prolazi Allahov govor. Ja sam sredstvo božansko, kao zvučnik. Ti kad učiš, pa sam tvoj govor preko zvučnika ide. Tako preko nas ide Allahov govor. Ali rekao, ja pušim, pa i to smrdi. Rekao, možda nije dobro. A nije sigurno dobro. Nije dobro 100%. Da Allah pomogne. Ali kažu, kad čovjek slaži, toliko iz njega smrad izađe da meleki pobjegnu od njega. Toliko je laž loša osobina. Kad ogovaranje, jednom su čuli odnekle zasmrdila lešina. Znaš kad prođete zmija negdje ubijena, pa ono zapahni na smrad. Ili kad čovjek umri kako i on smrdi, da Bog sačuva. I opet se čovjek folira, ništa ne mere smrditi kod čovjeka se učuti. I kaže poslanik, šta mislite, šta je ovaj smrad? Čuju smrad. Kaže, ovo je oni što ogovaraju, ovo je njihov smrad. Kad bi mi čuli, kad bi zasmrdilo, kad nekoga spomenimo, mi ne bi smjeli nikoga ne spominjati, ali bi svi fino šutili. Kad bi smrdilo ono, kad lažemo, sad recimo čovjek došao da svedoči i pojde lagati, iz njega pojde smrad izgleda. Rekli bi šuti, dobro je, otkriven si. Ili kad pođemo ogovarati, rekli bi daj, otvaraj, utuši smrad. Ne bi na mnogim sjelima mogli svidi to smrada. A to je u stvari lešina. Ogovarati drugog čovjeka kad ga nema, je stvari, on je mrtav za tebe. Dok nije s vama na sjelu, on je mrtav. Pa ćeš mu lešinu jest. Kaj i vi to ne volite, ali opet nam slatko. Ne, slađe, ja sam to davno pričao, jednom mi ovako nekoga dobro trehali, isto sad ove političare i ovo kad se nešto objavi u novinama i na televizoru, kad jedan, koliki je to šeitank, ja sam tada to osjetio prije 15 godina, znam da ne puši, ali neko se dobro pošao trehat, kad je što ono već ovako, daj meni jedno da ja zapalim, da mu bude slađe, još da zasmrdi još više, jeste razumili? Smrdilo je, a da on to još duhanom zasmrdi još više. Ja sam tek tada shvatio koliko je i cigara šeitanluka. Što to u njemu se puši, ako ne puši kad se neko dobro triha? Kad bi mi malo sebe više očistili, mi bi osjetili da je to smrdi. Zato vjernici osjećaju. Zato ovdje rečeno va'aridanil mušrikin, va'aridanil džahlin. Večeras što smo čuli, kaže ti idi kako se naređuje, a odkreni se od mušrika, od neznalica i od onih koji se bavi jednim što im se ne tiče. Odbij. Bolje reći odbij. Nemoj ti tu biti pa reći ja ću šutit. Nemoj biti smrdi volan. Idi tam gdje miruši. A gdje se sjelo koje je dobro i gdje se Kur'an uči, to je kao prodavnica mirisa. A tamo gdje se griješi je kao kovački mije. Pa nemoj ići tamo gdje će se usmrditi. I nemoj sjediti gdje puše ljudi. Izađi od njih. Kako smiju da sjede, ja bi to i sebi rekao, nemoj pušiti onda u zatvorene prostorije, ako sebe truješ, nemoj drugi trovati. Ne smrdi prostoriju. To na zapadu, znači trebamo sad od kafira učiti da na zapadu kako oni ne daju pušiti unutra. I naši bošnje izlaze na balkon. Nema unutra pušiti. Nemoj smrditi. Ali ja govorim, nemoj smrditi ni i ovim drugim stvarima. A to nečim, cigare se osjeti, taj dim, ali i ovo smrdi. Ali ko je vjernik, osjetit će sigurno. I zato je Fatiha, rukija, ona je lijek u svakom pogledu. I 7 puta, meni je vaš komšija Hafiz Bektaš Plan Prikalni govorio, mi, kaže, imamo stalno naučenu vodu. Mi ne pijemo druge vode. I šta sad naučiš na litar, 2 vode, zemzema pomišaj i kad hoćeš samo, ne imaš bokalu, dodaj samo malo. Pomišaj naučenu vodu, ne moraš stalno učiti. Ali pomišaj pa ne morate hefto dana biti, mjesec. Zemzem recimo mora biti godinu, mora biti koliko hoćeš. Nek ti neko nauči sam sebe ako znaš Fatihu kako treba učiti. Ali ako ne znaš, nemoj učiti. Jer mi ne znamo, nas 90% ne zna učiti Fatihe kako treba. Nemojte se ljutiti na mene. Jer ja pretpostavljam, sada vas ja testiram.
Ja zato djeci gledam ko more. Jer ima djeci, ne može naučiti nikad velet da lin reći. Ne mere. Uči lin nešto, ne mere l. Rekao, ja se zdrobi s dicom. Velet da nije rekao velet. Jedino rekao velet da lin. Nije rabil alemin, nego rabil alemin. Sjedim sam, skoro se mučio nekoliko minuta, sam dok smo, hoće on odrastao čovjek. Oženjen, hajde, rekao, bismillahirrahman, a on bismillahirrahman. Rekao, hirrahman, a ono, mora, ali hajde sad zajedno, bismillahirrahman, on ne mere ono rekao, istraj to, Da zna koji je problem bismilu naučiti. I sad vidiš nekoga pameti, ne zna bismili proučiti. Trebamo prvo reći, hajde nauči bismilu. Jedan je vidi kako Ahmed ibn Hanbel bio pronicljiv. Čovjek da došao nešto ga hoće pitati. A on je vidio na njegovim očima, hoće nešto ga zafrkano pitati. Ti vidiš na čovjeku kad te hoće pitati nešto da te malo zafrkava. A drugo je kad te nešto boli pa hoće doktora pitaš, fali mi nešto. Vidi se na čovjeku da hoće zbog sebe. A vidi se kad hoće smutnju da pravi. A on je na njemu osjetio da hoće bez veze pitanje. Kaže, čekaj, da ja tebi prvo nešto reknem, da ja tebi pitam. Kaže, šta? Znaš li dovu kad se ulazi u džamiju, znaš koja se dova uči? Kaže, ne znam. Haj, molim ti idi prvo nauči tu dovu, pa onda me kasnije po to pitaj. Pa ne znaš dovije kad se ulazi u džamiju, hoćeš me nešto pitati. Šta će me pitati? On je skonto da ga hoće neko provokatno pitanje. Pa eto, naučite Fatihu, ima sad na televiziji, ima na kasetama, ima na YouTubeu, pravilno da naučite Fatihu. Zbog sebe. Fatiha je glavna. Kad ništa ne bi znao s Fatiha, imaš namaz. Fatiha je srž. Ona je umul kitab, majka Kur'ana. Ona je srž Kur'ana. Ona otvara Kur'an. U njoj je sve. A u Fatihi, glavni dio Fatihe je ijake nabudu ve ijake nestaîn. Tu je sve riješeno. Tebe obožavamo i od tebe pomoć tražimo. Jedan je učio Fatihu, heftu dana nije mogu dalje. Kad je došao do ovog ajeta. Kad je skonto koga ti sve voliš i koga sve obožavamo. I onda od koga sve pomoć tražimo. Onda nije smio dalje učiti. Jer ti svašta nešto ispitaš, pa na kraju kad ti sve propani, kažeš, Bože dragi, šta je ovo? A prvo si sve obio. Ja znam jednog hafiza, ostao je bez posla. A nikad još nije rekao, ni jednom gore u instituciju u Sarajevu da je rekao, dajte mi posao, ja sam porodičan, imam 6 djece, dajte mi posao. Nikad. Jer je on shvatio ovaj ajet, ja sam to sa njim pričao prije 10 godina. Kaže, neću od ljudima da se jadam, neću od ljudi da tražim. Ja sam sam rekao, ja nisam raspoređen. Samo rekao, nije rekao, de me zaposlite. Samo da znaju da on nema posla. Na birovu hođa, hafiz. Ali neće od ljudi tražiti. Ako Allah hoće, dobit će. Ali on tako, mi bi rekli, da ti ipak ja moram se pobrinuti, malo raspitati. Pa potražiti. Jeste razumjeli? To je naše. Ali kad bi bili originalni, onda bi rekli, ja rabi, de ti meni nađi posao. Jedan je došao jednom šejhu, kaže, završio fakultet, neki diploma na Sabiru, kaže, ja bi se zaposlio. Pa daj mi, kaže, neku vezu, preporuči. Kaže, ja imam najjaču vezu. Koju? On se ovako obradovao, veli, ovaj šejh ima jake ljude. Kaže, Allah. Kaže, traže da Allah, to ti najjača veza. I on se, kaže, ko da ga vrućom vodom poli. Veli, što mi to spomenu? I onda on počeo nešto razmišljati, pa što ne bi Allahu rekao, ja rabi, da rekneš, Bože, de me zaposli. Kaže, za 2-3 dana ja naidem na jednog profesora, kažem šta sam završio, kaže, pa mi takve tražimo, gdje si ti balan? Gdje si do sad bio? Pa evo me, kaže. I zaposlio se. Ali mi nećemo, da budemo iskreni, kad tražiš lijek, reci, ja rabi, daj mi lijek, pa doće travar, doće, neko reće ti, der to troši. Ali Allahu traži. To je smisao Fatihi. Da od njega pomoć tražimo, samo da njega obožavamo. I onda da ostanemo na tom ustranim putu, ihde nas siratal mustakim. Šta znači ihde nas siratal mustakim? Bože, uputi nas, kažemo pravim putem. A onaj original, Bože, uputi nas ustrajnim putem. Da ustrajemo čitav život da sam na tom putu. Ne sam jedan dan da budem musliman. I zato je rečeno na kraju suri Hidžr, va'bud rabbeke hata je'tijekel jeqin. Obožavaj Allaha čitav život, do smrti, dok ti ne dođe jekin. A znate kad dođe čovjeku jekin, ubjeđenje? Znate li kad? Kad umire. Tada vidi kud ide. Svi vide tada kud idu. Ali nema povratka. I oni što nema jednog razda škole vidi kad dođe smrt kud ide. Čak neki prije smrti govore, zovu me. Već vidi neka duhovna stvorenja, meleke koga li, vidi da ga zovu, da ide s ovog svijeta. Niko ne vidi, samo on vidi. A umrće za koji sahat vremena.
Jer već on vidi drugim očima, nema više ovih očiju. Ne trebaju ti. Što si gledao. I zato je rečeno ihdi nas siratal mustakim i 40 puta danas molimo da ustrajemo na tom putu. Ne pravi put mi znamo šta je Allahov put, ali da ostanemo na njemu. Istikamet znači ustrajati na putu. I zato je rečeno ovdje na kraju ove sure obožavaj Allaha sve do kraja života. Sve do tog jekina, sve do smrti. I probajte naučiti Fatihu, ja i sebi kažem i vama. 7 puta Fatihu sa bismilom. To je rukija čak i za ujet zmije. Jednog je skoro momka ujela zmija, sa šejhom išli su negdje. Kaže on njemu, jesi li proučio jutarnji, večernji zikr? Kaže jesam, kaže ne trebaš ići u bolnicu. Oni su ga opet odveli u bolnicu. Kad su došli u bolnicu 80 km, kaže doktor nema problema, ne škodi ništa, sve u redu. Zato što je proučio Eûzu bi kelimati Allahi tammati min šerri ma halak. Kad god najveće proučiš ili u neko mjesto dođeš, prouči tu dovu, evo to je 5 sekundi. Bićeš zaštićen od zla tog mjesta. Makar te i zmija ujela, neće ti naškoditi. Nije neko pejgamber, neće te zmija ujest. Nego ako te ujede, neće ti naškoditi. Da mu razumite, da ne bude, neće mene zmija ujest. Hoće te ujest, ali neće ti naškoditi. Nema promjene sudbine, ali neće ti naškoditi. Zato dova se bori sa sudbinom, pa ti ublaži ta dova. Kad nešto molite da Allaha, ublaži to. I zato ne gledaj la temuddenna ajneke ila ma mata'na bihi azwajan minhum wala tahzan alihim. Ne gledaj ti šta drugi imaju. Šta smo mi drugim dali. Nemoj se ti žalositi kad ti vidiš šta oni imaju. Dunjaluk. Sve je to dunjaluk. Šta znači zlato, srebro, dijamanti? Ništa. Sve je to zemlja. Sve će to biti prašina. Kad se ova zemlja, vulkani se, gledali vulkane sili kad izbije zemlji. Šta vi mislite kad zemlja se izbaci svoje terete, Allah kaže? Pa što si onda zanešen zlatom, srebrom, ovim papirima, parama? I da zulzilatil ardu zilzalaha, kad se zemlja zatresi, va ahrađatil ardu ethqalaha, izbaci svoje terete. A insan će reći, va kale insan maleha, šta joj je? Jeomedin tu haditu ahbaraha, toga dana će zemlja pričat. Pričat će zemlja i kad se grobovi sprevrću i mora vatrom zapali. Šta mislite kad se okean zapali? Jeste vidjeli kako iz mora izbije vulkan? Kako ide kroz vodu? Sad bar moramo gledati, nismo nekad znali šta je vulkan. Jer jeume tubedelu ardu gajrel ardi, kada ovu zemlju zamijenimo drugom zemljom, ova će se zemlja zamijeniti drugom zemljom. A sudnji dan će biti na području tamo Sirije i Šama. Da znate gdje će suditi se svima nama. Mahšer, sudnji dan je Sirija, Jordan, Palestina. Tu će biti skup. I tu je istorija pošla i završi i tu će biti sudnji dan. I sad mi zbog menjika, a ova će se zemlja isprevrtati, izbaciti svoje terete. Di su ograde? Kakvi menjici, balan? Kao ovo je mojemo, pusti kraju. Ali eto, ko insan klijeti, nešto svojata. Najgore je kad je čovjek nešto svojata, došao go, otišao go. Malo ga zamotali će fine. I zato je rekao Resul alejhi selam 3 stvari, sam da reknem zbog ove poruke iz zemlje svega. Kaže, nemojte gomilati što nećete pojesti. I nemojte graditi gdje nećete stanovati. I nemojte se svađati oko onoga što ćete onako ostaviti. A jel da se mi svađamo oko onoga što svi ostavljamo? Jel? Ne da nam se valjda da skontamo da je ovo Božije. I mi svi ćemo što moje. Pa šta je Božje kad je sve tvoje? Pa nisi niti svoj, ali reci ja sam Allahov. Previše svojatamo ono što je Božje i mi hoćemo da prisvojimo. A ne meramo prisvojiti. Da Bog sačuva. Vahfid džanahake lil mu'mini, kaže Allah pejgamberu, budi milostiv prema vjernicima. Mi bi trebali, mi bar nekako, ne znam što nam se ne da, bar mi što džami dolazimo trebali bi biti milostivi između se. To bi trebalo da ovo postrojavanje od nas učini. Što smo zajedno ovdje. Došli Bog ugosti, ali opet nekako nam ne ide. Jel da ne ide? Nekad moraš gledati do koga ćeš klanjati. Da neš potrefi do onoga s kim nisi dobro. Ali mi bi trebali imati tu milost između se. Ali vakul inni ana nadhirun mubin, ti si samo opominjač. Mi smo tu da opomenemo. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Pitaće nas, kaže Allah, vaš gospodar, za sve što ste uradili. Sve. Amma kanu ya'malun. Bićemo pitani. A ima neki koji će proći sudnji dan, neće ništa biti pitani. Pa kad dođu pred džennet, kao otkud vi?
Jeste vi prošli ispit? Kaže, kakav ispit? Pa sudnji dan. Kaže, ne znamo mi ništa. Oni su sve prošli, nisu ništa ni osjetili. Oni su bez računa prošli. A kaže se u predaji, ko je umet Muhammedov, proći će sudnji dan bez obračuna, bez računa. Jer mi ovdje što patimo na dunjalku, to je naš ispit. I nemojte se onda čuditi što muslimani pati. Stalno se s muslimanima nešto zafrkavaju, jel tako? Vidite li na dunjaluku samo se najviše muslimani, nešto s njima se dešava. Iskušenja. I onaj ko je umet Muhammedov neće imati ispita na sudnjem danu. Proći će, ali neće imati obračuna. Ko se bude pitao, nek me Bog na pomoći. Ko dođe na ispit. A kafirima se neće ništa ni vagati, da znate i to. Kako ide tamo onaj... Ulajka ledne kafiru bi ajati rabim valikahi fe habdata a'malhum fala nuqimu lahum jevmel qiyameti vezna. Allah će kafirima sva njihova djela uništiti. I neće im vage postavljati. Kafirima se neće ništa vagat. Jer mu se ništa ne prima. Ide vam u glavu ovo. Znači, ipak mi smo tu da vagamo. Zato je desne strane ko dobije knjigu, blago njemu. Desna, zato je strana desna nešto posebno. Zato još počeje ljudi na sudnjem danu s desne dobiti. Ko dobije s desne knjigu s desne strane, on će živjeti lijepim životom. I blago njemu. A ko dobije s lijeve ili za leđa, što će knjigu neki ljudi dobiti za leđa? Šta mislite, ko će za leđa dobiti knjigu? Oni loši će dobiti knjigu, kafiri, iza leđa. Ali ima i neki, ne iza leđa, s lijeve strane. A iza leđa će dobiti ko? Munafici. Zašto munafici? Jer oni će sklonuti ruku, veli da ne bude, kad se skloneti iza leđa, to što si zaradio. Ko Boga bi privario i na sudnjem danu, ne uzubila. Ali eto, Allah je toliko dobar, da je Musa a.s. rekao u jednoj predaji, koliko autentična, neko mi danas govori o tome, da se, ovdje je rečeno i Pingamberu, kako bilo onaj, fasda bima inna kafejnaka al-mustahzi'ina alladhina ja'alna Allahum fasafi walakad na'lamu annaka yadiku sadruka bima yaqulun. Mi znamo da je tebi teško u prsima što oni govore. Šta su sve poslaniku govorili? Šta nama govori? Pa šta su Musa'u govorili? Pa je rekao alejselam, pa Musa se strpio. Pa mu Allah rekao, o Musa, pa šta na mene govori? Ljudi na Allaha lažu, pa da neće na tebe. Pa Allah dozvolio da na njega lažu ljudima. Jeste razumili? Na Allaha lažu. Vamen azlemu mimmen iftara ala Allahi kadiba. Zar ima većeg silnika koji laži iznosi Allaha? Ljudi na Boga lažu. Pa što neće da na mene lagati? Ko si ti da na tebe ne slažu? Kad su na Allaha smili lagati. I govoriti ovo je od Allaha, ovo nije od Allaha. Ovo jest, ovo nije. A što je to? Allah dopustio čovjeku da se to malo prsi, pa da zaradi džehennem. Mi bi rekli, kako što mu Allah dozvoljava? Pa eto dopustio da bude slobodan. Jer kad mu ne bi dozvolio, ne mogu ni reći onda. I jeste sloboda dokaz našeg robovanja, hoćeš i nećeš. Da nije slobodi, mi ne bi znali da postojimo. To što smo mi slobodni znake da razumijemo da postojimo. Hajvani nemaju slobode i ne znaju da su hajvani. Upamtite ovo dobro. Mi jedino ljudi znamo da smo ljudi. Mi znamo da smo insani. Znamo za Allaha. Hajvani ne znaju. I nemaju slobode. Ti misliš da je ptica slobodna? Nije ni zehre slobodna. To misli neko kao joj je fino ptica, ode kud hoće. Ne ide ona kud hoće. Kud joj Bog propiše, ona ide. I nemaju škole da uče ptica od jedne, da ona prenila ovoj mlađoj ptici. Ovako ćeš letiti, ovako ćeš hraniti se. I oni se pare kad im Bog odredi, koji mačke sad, kad u ovom vremenu, kad mačak nam skoro otišao, još nikad nisi vratio. Evo, 2 mjeseca nam nije mačak došao. A koga je otiru od kući? Ima njega navigacija, koja ga gura, kad bi je došlo. Jedan je mačak osikao brkove, se čuli to? Kaže, nije ništa Bog uzelo sve, kaže, što ovo? Pa ima to što tebi ne ide u glavu, to je tvoj problem. Jedan je dedo mačku brkove osikao. I kaže, on bi se zaskočio na miša, nikad ga nije potrefio. Jer one brkove su njemu nišani bili, nišanske sprave. I on bi brkovima cilju. I kad mi odrezao brkove, nema mačak, onako učeravo skače. Ali hoću reći kako je Allah sve savršenim stvorio. Je. I šta kaže, znači, mi znamo da je tebi teško. Meni ovako zovu, kaže, šta ću, familija mi vaka, neće da slušaju, neće uvjeru, pa ti radi što je do tebe. Vasabbih bihamdi rabbika, Allah kaže Pingamberu, mi znamo da je teško. Nije dolazila frci što neće da uvjeru uđu. Nije tražio platu, jednim ko mi hoće što platu tražimo.
Jedino se u nas u Bosni plaća članarina. Znate vi da se više nigdje na dunjalku ne plaća članarina, samo u nas u Bosni i dijaspori. Ali opet je isto, i oni tamo opet u Turskoj što država plaća hođe, ali hoću reći, pejgamberi nisu tražili, daj mi platu, evo ja pozivam u vjeru. La es'alukum alejhi heđra. Ja ne tražim platu od vas. Ni Muhammed ali sam tražio od njih nešto da mu dadnu. Nego i pozivu jer ga Allah poslao da poziva. A oni govore šta ti imaš s nama? Uši bi začipali. Ali Allah kaže, pusti ti njih. Ti obožavaj Allaha, evakum mine sađdin i čini Allahu seždu. Jer to je Allahov projekat da ima i ovi i oni. I obožavaj Allaha sve dok smrt ne dođe. I zato su naši govorili da odemo sa ovog svijeta, kako? Sa la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Znači, blago onome ko pred kraj smrti. Sad smo promijeli jednog ovdje medresliju, koji je malo bio ovako malo barabo medrese, ali predrat je pustio bradu i poginuo je, Novelić Mohamed, vas spominju njegovo ime, jer ga znam iz medrese, ja Boglago, Hivsom bio drugi raz medrese, 86. I evo kaže Enver Efendija, nakon 2 mjeseca kad su ga izvlačili, i dalje je bio osmihnuti, ništa nije pomaku. Nije ni malo da je naču, nego je mirisu. Nakon 2 mjeseca sa osmihom je ošao s ovog svijeta. To je kraj. Zato se ashabi bojali kraj, jer ovdje Allah kaže, obožavaj Allaha do kraja. Jer ne znaš do sabaha šta će s tobom biti. Često spominjem onoga što je došao na rani sabah Mutevelija i uzeo pištolj i ubio se. Sa sabaha došao kući. Bez ikakvih problema, iz čista mira što mi kažemo. Jedna je se nagizdala, ko na teferiš, da će fino i ošla i obesila se. Druga s mahramom, znači redovna klanica, sam taka vjernica. Mi ne znamo šta se tebi mora da sabaha desiti. Koja je prevrtanija u tvojom mozgu? Ti bi rekao, jel normalan? Pa ko te sad pita što je ošlo tako? Nije ti veselo kad ti to neko u familiji uradi. Bez obzira što mi kažemo, nije on svjestan i ovako onako. Ali zato treba Allaha moliti da nam Allah učvrsti srce, da dočekamo kraj ovog dunjaluka sa dinom, sa imanom, sa la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, kao pokorni njemu. Da ne bi skrenuli na drugu stranu. I ne samo ubili se, ko zna šta more sve. Neko se pokjafiri. Biće ljudi pred sad ovaj sudnji dan, vidite ove prevtanije, zanoći vjernik osvane kao nevjernik. Zanoć poludio. Ili osvane kao vjernik, zanoći kao nevjernik. Vidite li šta se sad na jedan put mene zovu kad dijete mi pobudalo. Čerka mi kaže, ni ne mereš sa mnom pričat. Neće da govori niški. Prevrtanija. I zato ovdje nas Allah upozorava i zato trebamo dobiti Allahu i molit da ostanemo do kraja života i da umremo sa la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. A kaže se dovoljno